Poštovani gledaoci, dobar dan. Povodom dana i krsne slave Republike Srpske, predsjednik Republike Rajko Kuzmanović, premijer Milorad Dodik, član predsjedništva Bebojša Radmanović i predsjedavajući savjeta ministara Nikola Špirić sa predstavnicima boraca položili su danas vijence na spomen ploču poginulim borcima Republike Srpske na groblju Sveti Pantelija, spomenik borcima narodno-oslobodilačke borbe, spomen kosturnicu i grobnicu 12 beba u Banja Luci. Ovim činom počelo je obilježavanje 18 godina postojanja Republike Srpske. 18 godina je dugo i kratko vrijeme u kojem možemo da se osvrnemo iza nas, ali i da skrenemo pažnju budućim generacijama da treba da njeguju tekovine koje su mukom stvarane. Istaknuto je danas ispred spomen kosturnice nestalim borcima i civilima Republike Srpske. Sa Republikom Srpskom imamo sve, a bez Republike Srpske i sve je ništa. Ona je garant našeg postojanja i našeg opstanka na ovim prostorima. I hvala svima koji su dali doprinos stvaranju Republike Srpske i njenom očuvanju. Ono što danas svakako možemo reći da ovo, da tako kažemo, punoljetstvo na neki način i obavezuje, i mislim da je Republika Srpska kroz sve ove godine dosegla jedan stepen vrlo odgovornog faktora u ukupnim okolnostima u kojima se mi nalazimo. Iako s radošću proslavljamo Dan Republike Srpske, mnogima je ta radost pomiješana s gorčinom. Onima koji su svoje najmilije izgubili tokom izgradnje Republike Srpske. Predstavnici Republičke organizacije poginulih i zarobljenih vojnika i nestalih civila ponovo su ukazali na problem sporog traženja nestalih i bol porodica koje čekaju. To je naše ogorčenje sa radom instituta i čini se da ni institucije vlasti, a posebno naši predstavnici, kojih možemo nazvati institutu, nemaju dovoljne odgovornosti prema porodicama nestalih, jer ponavljam, još 636 tijela ove tri spomen kosturnice u Banja Luci, Istočnom Sarajevu, Nevesinju čekaju da se identifikuju. Mitrović je istakao i da institucije vlasti treba da dostoje način da se sjećaju stradalih ne samo povodom Dana Republike, već svakodnevno, kako bi se i porodice nestalih i poginulih boraca i civila zaista i osjećale da žive u Republici. Članovi porodica poginulih boraca i civila, predstavnici opštine Srebrenica i boračke organizacije, povodom Dana Republike Srpske položili su danas na centralnom spomen obilježju u Skelanima cvijeće u znak sjećanja na sve žrtve. Mladen Grujičić iz Srebrenice, koji je 1992. godine kao desetogodišnjak ostao bez oca, polažući cvijeće na centralnom spomen obilježju, odao je danas počast svim žrtvama koje su stradale od 1992. do 1995. godine. Povodom sutrašnjeg dana Republike Srpske da položimo vijence za stradale koji su u ovom proteklom ratu dali svoje živote, nadajući se da oni neće otići u zaborav i da će istina izaći na vidjelo i da će oni koji su počinili zločine odgovarati konačno i izaći pred lice pravde. Zbog onih kojih se danas sjećamo, obaveza svih je da čuvaju i sačuvaju Republiku Srpsku. Pored svih pritisaka od strane političara iz Sarajeva da se ukine Republika Srpska, ona je naša svetinja i mi današnjim obilježavanjem, znači Dana Republike, šaljemo poruku da ćemo se svim sredstvom boriti za očuvanje Republike Srpske, za njen identitet. I dužni smo, znači, da provodimo njihove, da kažem, da opravdamo njihove žrtve i da sačuvamo Republiku Srpsku kao svetinju kompletnog srpskog naroda, a posebno odgovornost imamo prema onima koji su živote dali za. Povodom 9. januara, dana i krsne slave Republike, u holu osnovne škole u Skelanima organizovan je prijem. Predstavnici boračke organizacije i članovi porodica poginulih pozvali su sve da 16. januara u Skelanima prisustvuju obilježavanju 17-godišnjice ubistva 69 srpskih civila i boraca. Kada smo se ponadali da su najteža iskušenja u očuvanju Republike Srpske prošla, težnje za njeno nestajanje ponovo oživljavaju. Ovo je između ostalog rekao Dobrosav Ćuk, načelnik opštine Trebinje, na prijemu povodom Dana Republike Srpske. Republika Srpska zavisi samo od volje njenog naroda, a dok je tako, ona će se razvijati na dobrobit svih njenih građana, bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost ili politička uvjerenja. Prijemu su prisustovali predstavnici privrednog i političkog života Trebinja, republičkih i lokalnih institucija.